Četvrto izdanje 3x3 turnira u basketu i ove godine okupit će najbolje ekipe u Vrnjačkoj banji u subotu 23. jula. Prošle godine turnir je kategorisan u A kategoriji, tako da ušao je u roda prvenstva Srbije, tako da od prošle godine i ove najbolje ekipe iz Srbije dolaze i takmiče se kod nas. Ono što bih dodao da ove godine po prvi put RTS televizija je prepoznala značaj turnira, tako da je četvrtfinalni mečevi, polufinalni i finale se prenosi uživo na RTS dvojici, a ceo turnir se prenosi na RTS planeti. 3x3 turnir se po tradiciji igra na Trgu kulture. Utakmice počinju u subotu u 14 časova. Ove godine... Trenutno imamo prijavljeni 20 ekipa. Ove godine smo dodali zbog veliko interesovanja i juniorsku kategoriju, tako da trenutno u seniorskoj imamo 16 ekipa i 4 ekipe koje će se takmičiti u pratećem programu juniora. Nadamo se da će biti još ekipa do samog kraja. Turnir 3x3 i ove godine podržala je opština Vrnjačka banja, turistička organizacija i Košarkaški savez Srbije. Shodno tome i nagradni fond je bogat. Za seniorske ekipe je 120.000 dinara, što se tiče juniorskog zavisi od broja ekipa, ali bit će novčane nagrade i oprema Košarkaškog saveza Srbije. Za najbolju ekipu obezbeđena je novčana nagrada u iznosu od 100.000 dinara. Drugoplasirani osvajaju 20.000 i opremu Košarkaškog saveza Srbije, dok će trećeplasirana ekipa otići kući sa opremom Košarkaškog saveza. Ekipu za učešće na 3x3 turniru Vrnjačka banja 2022 možete da prijavite do subote prepodne pozivom broja telefona 064 958 9244.